Još jedan veliki dan za građane Tutina i sve muslimane Sandžaka. U mjestu Decane upriličena svečanost povodom otvaranja džamije. Svečanosti su prisustovali predsjednik Mešijata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, muftija sandžački Hafiz Abdurrahman Efendija Kujević te brojni saradnici. Predsjednik Mešijata je nakon otvaranja džamije održao hutbu i predvodio džumu namaz. Ašere je na samom početku proučio profesor Muhedin Efendija Latifović, a predsjednik Mežlisa Islamske zajednice u Tutinu Edib Efendija Zukorlić zahvalio se vakifima ističući da će svoju nagradu naći onoga dana kada će dobra djela biti najvažnija svakom insanu. Allah subhanahu wa ta'ala nas časti mnogobrojnim blagodatima, mnogobrojnim nijemetima, a jedan od tih blagodati jeste i ovaj mesdžid, jeste ova Allahova kuća koja od ovog momenta se daje na raspolaganje ovom džematu, islamskoj zajednici, koja će, ako Bog da, biti svjetlo, koje će obasjavati ovaj kraj minara sa koje će se učiti ezan, pozivati naše vjernike da uzdižu Allahovu riječ i da uzdižu Allahovu vjeru. Ispred džematskog odbora prisutnima se obratio Adnan Čuljević. Kao što vam je poznato, pre samo godinu dana, kao što sam rekao, u maju mjesecu prošle godine u Mubarek danu smo počeli izgradnju ove džamije i, kao što reče naše efendija, nije slučajnost što baš danas priređujemo ovu svečanost otvaranja džamije. Prije izgradnja džamije formiran je odbor za izgradnju te džamije, gdje je pored mene bio moj amidža Hajran Čuljević, hadžija i komšija Sako Škrijelj, koji su bez obzira na njihove godine dali jedan ogroman doprinos svemu ovome. Molim dragog Allaha da ih poživi i da im da svaki hajr. Sa par ilahija prisutne je počastio hor imama Mežlisa u Tutinu, a u svom obraćanju prisutnima muftija sandžački Abdurrahman Efendija Kujević istakao je da Allahove kuće grade i održavaju oni koji su pokorni gospodaru, a da je za takvo djelo dženet, o čemu nas obavještava i poslanik alejhi selam. Za podizanje džamija na ovaj način posebna je nagrada. Nagrada je džennet, kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Ali drugi vid održavanja Božjih kuća je mnogo važniji, a to je ono suštinsko održavanje Božjih kuća. A to se događa i ostvaruje obavljanjem namaza u njima. I ne samo namaza, nego svih plemenitih radnji, kao što je sticanje znanja, kao što je okupljanje, savjetovanje, jer džamija treba da bude centar i kibla svakoga naselja. Svečanim presjecanjem vrpce predsjednik Mešijata muftija dr. Mevlud Efendija Dudić izvanično je otvorio vrata džamije u Detanama te održao hutbu i predvodio prvu džumu namaz, tom prilikom istakao važnost podizanja Allahovih kuća te da je hajrli evlad Božja milost i da su se naši preci, kako kaže, trudili da iznjedre generacije koje će biti pokorne gospodaru, čemu je kruna današnji dan. Neko od naših predaka se osevapio, ostavio hajrli evlad. Pa smo uoči Ramazana prošle godine kamen temeljac i dovu proučili ovdje. I evo u rekordnom roku, uoči arefatskog dana, u danima kojima se Allah kune u Kur'anu, kada iščekujemo Kurban Bajram, evo nas ovdje zajedno se svi radujemo. Svi vi koji ste došli zaslužujete posebnu dobu za vas i vaše porodice. I svako od vas i svojim dolaskom je zaslužio da bude pomenut imenom. Svakako kod Allaha vam propasti neće. Nekad kod ljudi propadne. Ali nemojte se nikada razočarati. Jer u Allaha se ne trebate nikada razočarati, jer kod Allaha nikad ništa ne propada. Dok god majke rađaju takve sinove i kćeri, dodaje muftija, koji ne žele izdvojiti iz svog imetka, koji su mukotrpno zaradili, ovaj narod ima čime da se ponosi i to je pokazatelj da su svi, ako Bog da, na pravome putu.